Vračanska srednja škola jako dugi niz godina organizuje školski turnir u futbalu, odnosno sada je to futsal. Ove godine je prijavljeno 25 ekipa, to je otprilike negde oko 180 učenika, što je jako masovno takmičenje, uopšte i kao samo takmičenje, a i za jednu školu. Kod nas je to tradicija i mi praktično smo nastavili da održavamo tu tradiciju koju su to počeli moji profesori. Danas se održavaju polufinala i igraće se i finalna utakmica. Biće jako zanimljivo. Imali smo u ponedeljak jedno jako dobro isto takmičenje. To je bilo takmičenje opštinsko u rukometu osnovnih škola, gde smo mi kao Mačvanska srednja škola preuzeli organizaciju, izašli smo u susret kolegama i deci, tako da i to je takmičenje isto bilo jako lepo, zanimljivo. Učestvovalo je 4 osnovne škole i što se tiče muške konkurencije i 2 ženske ekipe. Pobednik u muškoj konkurenciji bila je osnovna škola iz Badovinaca, a u ženskoj konkurenciji imali smo 2 ekipe, znači ekipu iz Badovinaca i druga ekipa je bila iz Dublja. Tu je takođe ponovo ekipa iz Badovinaca, odnosno devojčice iz Badovinaca su osvojile prvo mesto. Od takmičenja u toku, da kažem, školske godine, Mačvanska srednja škola, odnosno mi vodimo svu našu decu na jako veliki broj takmičenja. Imali smo prvo veliko takmičenje koje je održano u našoj školi, to je bilo okružno takmičenje u futsalu srednjih škola, gde smo bili domaćini praktično velikom broju škola, praktično sa okruga, i tu smo u konkurenciji od 7 škola osvojili drugo mesto. Nismo ove godine imali sreće da budemo prvi. Prvo mesto je osvojila ekonomska škola iz Šapca, koja je posle na prvenstvu Srbije bila, ako se ne varam, 7. Što je jako veliki uspeh takođe. Nakon tog takmičenja imali smo opštinsko takmičenje u futsalu osnovnih škola, gde smo takođe bili domaćini, gostili smo naše osnovce. Od drugih takmičenja koje praktično mi iz Mačvanske srednje škole vodimo, organizovali smo takmičenje, nakon toga je došlo takmičenje u odbojci, imali smo mušku i žensku ekipu odbojkaša. Zatim, nakon tog takmičenja, vodili smo dečake i devojčice takođe iz naše škole na košarku, takmičili su se u košarci, muško-ženska ekipa, pa smo posle tog takmičenja imali smo takmičenje iz atletike, gde smo takođe nastupali na okružnom takmičenju i devojke i momci, i imali smo, naravno, posle jedan momak se plasirao na međuokružno takmičenje, imao isto takođe zapažen rezultat. Posle tog perioda organizovali smo praktično rukometni turnir osnovnih škola i došlo je na kraju ovo naše završno takmičenje, školski turnir, taj naš tradicionalni u našoj školi. U narednom periodu očekujemo, što se tiče tih naših sportskih sekcija, još da to još više proširimo, da očekujemo uskoro da dobijemo i koševe u sali, pa da i mi jednog dana budemo i organizatori nekog okružnog takmičenja ili još višeg ranga. Naravno, očekujemo i ti školski turniri će biti iz košarke, iz takođe rukomet isto. Jako mi je drago što je zaživeo i rukometni klub u Bogatiću posle dugi niza godina. Očekujemo da će veliki broj dece tu biti još dodatno uključen, i očekujemo i iz rukometa da u narednim godinama vodimo naše srednjoškolce i nadamo se rezultatima.